Virus je zastupljen u svim uzrasnim grupama, ali se beleži znatno više pozitivno testirane dece među đacima, ističu lekari. To potvrđuje i činjenica da je od početka drugog polugodišta u respiratornoj ambulanti dečijeg dispanzera od ukupnog broja pregleda tokom januara meseca, koji iznosi 5.382, čak 3.988 pregledano u tom periodu. Glavobolja, povišena telesna temperatura, malaksalost, kašalj, kijenje gušobolja, bolovi u mišićima su najčešći simptomi dece koje se sa roditeljima javljaju u ambulantu. Kako je kod nas simptome teško razlučiti od ostalih infekcija, odluku o testiranju donosimo isključivo na osnovu pregleda i anamneze, da je detaljna anamneza roditelja, pa tako onda odlučujemo koje ćemo dete testirati. Apelujemo na roditelje, pošto ako bi izbegli izuzetno velike gužve koje su prisutne ovih dana u našim ambulantama, da ne dođu odmah na pojavu prvih simptoma u prvom danu ili u prvim satima da dođu u ambulantu, nego da započnu simptomatsko lečenje u kućnim uslovima, primjenom antipiretika, odnosno snižavanjem temperature, primjenom dovoljno tečnosti, adekvatnom ishranom, bogatom vitaminima i mineralima, također da im obezbede dovoljno sna i odmora. Postoje stanja kada je pregled pedijatra neizbežan čak i u prvim satima, podsjećaju lekari. To su već dobro poznata stanja, kao što su te temperature koje traje 3 dana ili se teško snižava na primjenu antipiretika, problemi zbog otežanog ili ubrzanog disanja, prisustvo kratkog daha, starija deca također prijavljuju bolove u grudima, stezanje u grudima, mala deca svoje loše stanje spoljavaju recimo teškim razbuđivanjem, odbijanja obroka, također povraćanjem pospanošću, prebojenosti kože, također deca prijavljuju, vidi se kod dece, znači imamo i bolove i otoke u zglobovima, bolovi u trbuhu i slično stanje. I službe za zdravstvenu zaštitu žena i dece Doma zdravlja apeluju na roditelje za strpljenje, jer služba radi pod velikim pritiskom kako zbog većeg broja obolelih među zaposlenima, tako i zbog sve većeg broja pregleda na dnevnom nivou. Svako dete dobit će na vreme adekvatnu pomoć i pregled, poručuju iz ambulante.